Policija intenzivno traga za vozačem automobila koji je na ulazu u Veliki Trnovac kod Bujanovca udario i teško povredio policajca, potom pobegao, saopštila lokalna policija. Policajac koji je bio na dužnosti, sinoć oko 18 sati pokušao je da zaustavi taj automobil. Direktor neurohiruške klinike u Nišu, Nebojša Stojanović, kaže da je policajac i hiruški zbrinut, ali da je njegovo zdravstveno stanje i dalje veoma teško. Pacijent je u krajnje teškom stanju, on je i primljen u jednom traumatskom šoku u centar urgentne medicine dole kod nas. Sinoć je urađena je torakocenteza, pražnjenje krvi iz leve strane grudne duplje, a zatim urađena abdominocenteza i ostranjivanje slezine koja je rupturirala, znači teške povrede tela. Potom je prebačen kod nas gde smo operisali jednu tešku frakturu, prelomovanje sa kontuzijom mozga i krvarenjem oko mozga. Na svo vreme, u toku tih hiruških intervencija, pacijent je bio strahovito nestabilan sa traumatskim šokom. Jutros je nešto stabilniji parametar, tenzija je malo stabilizowana, oksigenacija je bolja, nalazi se dalje na aparatu za disanje, ali je i dalje u komi. Znači, stanje je krajnje teško i opasno po život i dalje. Direktor policije Milorad Veljović, general Mladen Kuribak, pomoćni direktor Srđan Grekulović i predstavnik nezavisnog sindikata policije Dragan Zlatanović posetili su povređenog policajca Gorana Đorđevića na neurohiruškoj klinici u Nišu. Sindikat je porodici Đorđević ponudio pomoć oko lečenja i sve što će ubrzati oporavak teško povređenog kolege.